Novine će danas sa nama listati Darko Marić iz Centra za društvenu stabilnost. Darko, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalacima i hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli i na samom početku ono što je aktuelno jeste u večernjoj politici naslov ko Srpsku zove genocidnom ide u zatvor. Dakle, ko izjavi da je Republika Srpska genocidna tvorevina ili da je srpski narod ili bilo koji drugi narod genocidan, počinit će krivično delo, a kazna bi mogla da bude i do 10 godina. Odluke visokog predstavnika ne smeju se primenjivati na teritoriji Republike Srpske, a ko to bude radio, počinit će krivično delo i preti mu višegodišnja robija, kako saznaju novosti. Ove odredbe naći će se u izmenama dva zakona o kojima će Narodna skupština Republike Srpske raspravljati u petak na sednici zatvorenoj za javnost. Pa, prisutno je danas i posljednjih dana u medijima da je odlazeći visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, gospodin Valentin Incko, doneo jednu skandaloznu anticivilizacijsku odluku da nametne jedan izmene krivičnog zakona da u Bosni i Hercegovini narodi koji žive ne mogu da poriču, to jeste da ne mogu da negiraju genocid. Mislim da je to jedan normalan slijed događaja posle ovih odluka usvajanja deklaracija i od strane Crne Gore i od strane privremenih kosovskih institucija i da se na ovaj način opet vrši jedan pritisak na našu zemlju i na narod koji se nalazi na ovim prostorima. Prisutno je trenutno u Republici Srpskoj od pre dva ili tri dana je otpisivanje peticije protiv ove odluke gospodina Incka. Mi znamo da kroz njegovo delovanje, koliko on bio visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, nije doneo ni jednu odluku na poboljšanju i zaštiti srpskog naroda unutar same Bosne i Hercegovine i da su sve odluke bile na štetu našeg naroda sa leve strane Drine. Narodna skupština Republike Srpske, to jeste predsednik skupštine Nedeljko Čubrilović i član predsedništva iz reda srpskog naroda, gospodin Milorad Dodik, potpisali su prvi ovu peticu i najavili su u petak zasedanje Narodne skupštine gde će se odlučivati o tome da se promene zakon u samim institucijama Republike Srpske, gde će svako ko bude na teritoriji i prostoru Republike Srpske i same države Bosne i Hercegovine Republiku Srpsku i srpski narod nazvao genocidnim odgovarati po krivičnom zakonu u iznosu od 10 godina. Ova odluka i zakon koji je gospodin Incko pokušao, to jeste pokušava na neki način prilikom svog odlaska da nametne, sigurno da nije prošla bez određene podrške određenih evropskih institucija i međunarodne zajednice. Znamo da nijedan predstavnik kroz istoriju nije donosio nijednu odluku, da nije bila konsultacija sa centrima moći Zapada. Tako da mislim da ovo nije dobro za region, da nije dobro za situaciju u Bosni i Hercegovini. Na ovaj način kršite sva moguća međunarodna prava, zabranjujete mogućnost iznošenja slobode mišljenja. Vi ne možete da nametnete nekom da nema svoj stav. Kakva god da je situacija, bilo kakva odluka koja je donešena u nekom prethodnom periodu, vi ne možete da zabranite jednom stanovniku jedne zemlje da iznese svoj stav, a to je da on ne prihvata da je u bilo kom obliku izvršen bilo kakav genocid. Mi imamo i odluku komisije koju je predvodio Geodri Grojf, koji je istoričar i specijalizant za holokauste, koji u svojoj komisiji, što je simptomatično, nekoliko dana pre nego što je gospodin Valentin Incko pokušao da nametne taj zakon, rekao da u Srebrenici nije se desio genocid, da je izvršen masakr. Mi ne bežimo od toga da su pojedinci sigurno uradili određene zločine, ali nisu zločini bili samo sa strane našeg naroda. I naš narod je u tim nesretnim događajima 90. godina i ratnim dešavanjama koje su bile u Bosni i Hercegovini, kasnije bombardovanja naše zemlje 99. sigurno pretrpio ogromne gubitke i stradanje. Tako da mislim da ovo nije dobro za region. Ovo je, mislim, samo jedan vid pritiska na našu zemlju. Vidim u poslednjih nekoliko meseci da su i kroz crnogorske institucije i takozvane privremene kosovske institucije vrše se određeni pritisci na našu zemlju.
ja se nadam da do usvajanja ovog zakona neće doći. Još uvek predstavnici političkih vlasti u Bosni i Hercegovini imaju mogućnost da kroz institucije odbiju nametanje ovakvog zakona, a vidim da su najavili, što mi je drago da vidim, pošto sam ja neko ko dolazi, koje je rodom sa tih područja, da su i pozicioni i opozicioni politički lideri u Republici Srpskoj najavili su bojkot. Da, o tome baš piše Dnevnik, evo na četvrtoj strani. Predstavnici Republike Srpske od danas ne učestvuju u radu zajedničkih institucija. Dakle, to je poručeno na konferenciji za novinare nakon održanog sastanka predsjednika svih parlamentarnih stranaka sa sedištem u Republici Srpskoj. Sednicu je sazvao predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, koji je istakao da je na sastanku rasprava bila veoma konstruktivna i da je doneseno nekoliko zajedničkih zaključaka. Srpski član predsjedništva BiH kaže da se protiv nasilja međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini treba boriti političkim sredstvima, a to znači održati Narodnu skupštinu i odbaciti svako nametnuto rešenje, i ovo i sva druga koja bi bila značajna. Prema njegovim rečima, politički odgovor podrazumeva da se ne odlazi u institucije na nivou BiH i da se ne daje saglasnost za bilo kakvu odluku dok se to pitanje ne razreši. Kako će ovo uticati na uopšte funkcionisanje države Bosne i Hercegovine ukoliko se zaista ovaj bojkot sprovede? Pa funkcionisanje Bosne i Hercegovine neće biti moguće ako srpski predstavnici ne budu učestvovali u institucijama. To je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, savjet ministara i srpski član predsjedništva iz reda srpskog naroda. Drago mi je da vidim da je napokon posle mnogo godina u Republici Srpskoj postignut jedan konsenzus po pitanju ove odluke koje gospodin Incko pokušava da nametne, da pozicija i opozicija dele isti stav, a to je da ne smijemo da dozvolimo da bilo ko, bilo kakvim nametanjem pokušava da narušava položaj Srba i srpskog naroda unutar Bosne i Hercegovine i da ovim odlukama pokušava da predstavi da je Republika Srpska u suštini nastala kao genocidna tvorevina. Oni su najavili, predstavnici i pozicije i opozicije, da će podržati peticiju, da će u Narodnoj skupštini Republike Srpske izmijeniti zakone o krivičnoj odgovornosti za nametanje ovakvih odluka i da neće se povući, to jeste da neće podneti ostavke na funkcije u institucijama Bosne i Hercegovine, ali da će svakako do nekog narednog perioda, dok se ne vidi da li će kroz institucije ova odluka biti odbačena, da će bojkotovati sam rad institucija Bosne i Hercegovine, i mislim da nijedna odluka na nivou najviših tela u Bosni i Hercegovini neće biti moguće da se donese bez učestvovanja predstavnika srpskog naroda. Darko, da pređemo i na teme iz sveta. Dream Team diplomatije SAD-a u pohodu na Aziju. Još jedan sino-američki sastanak protekao je u nediplomatskom tonu, pa je kineska delegacija juče otvoreno optužila Vašington da je kriva za zastoj u pregovorima i pozvala vladu Josefa Bajdena da promeni pogrešan pogled na svet i opasnu politiku. Bile su to reči zamenike kineskog ministra spoljnih poslova Xie Fenga, koji se sastao sa zamenicom američkog državnog sekretara Wendy Sherman, prenosi AP. Od dolaska Bajdenove administracije, Wendy Sherman je najviši američki zvaničnik u poseti Kini, gde je imala zakazan razgovor i sa kineskim šefom diplomatije Wang Yi. Xie je saopštio da Sjedinjene Države pokušavaju da spreče kineski razvoj i da u Pekingu vide zamišljenog neprijatelja. Dakle, kakvi su to odnosi Amerike i Kine? Ovo je samo nastavak jednih odnosa bilateralnih između Sjedinjenih Američkih Država i Narodne Republike Kine, koji u poslednje vrijeme nisu baš u nekom dobrom odnosu. Ja bih pre rekao da su to neki hladni odnosi u kojem Sjedinjene Američke Države na svaki način pokušavaju da spriječe uticaj Kine koji Kina ima danas u svijetu. I Sjedinjene Američke Države su deklarativno i javno pokazale svoj stav da misle da su Kina najveći neprijatelj Sjedinjenim Američkim Državama po uticaju i ekonomskom širenju svoje snage, ne samo u Aziji, nego i u Evropu i ostatku svijeta. Mi smo imali situaciju u martu mjesecu na Aljasci, gdje je došlo do ozbiljnog diplomatskog skandala, gdje su predstavnici
kineskih vlasti i diplomatije ušli u otvorenu raspravu sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država, jer su predstavnici Sjedinjenih Američkih Država nazvali Kinu da se prozvali Kinu da se bavi sajber špijunažom i da podstiče svoje privredne subjekte i preduzetnike novcem na zasnovanim na pokušaju da se kineski proizvodi na svijetu ostvare na tržištu, a da kradu intelektualnu svojinu zapadnih zemalja. Mislim da ovaj diplomatski sastanak koji je bio nije prošao baš u najboljem tonu, da su tu optuženi ponovo predstavnici Narodne republike Kine kao najveći neprijatelj Sjedinjenih Američkih Država u svakom smislu. Znamo da je prethodna vlada, to jeste za vrijeme prethodnog mandata kada je bio predsjednik Donald Trump, da su bili i uvođenje sankcija, to jeste za uvođenje carine za kineske proizvode. I mislim da će ovaj sastanak koji je bio, samo jedan od sastanaka koji je trenutno aktuelan u jugoistočnoj Aziji, pošto trenutno i Antony Blinken, državni sekretar, je u posjeti Indiji, a Lloyd Austin, šef Pentagona, je u posjeti Filipinima i Vijetnamu. Pokušaj Sjedinjenih Američkih Država da spreče uticaj koji Kina ima ne samo u Evropi, već i u jugoistočnoj Aziji, zato što Sjedinjenih Američke Države deklarativno postavljaju politiku na taj način da svi oni koji nisu sa Amerikom su deklarativno protiv Sjedinjenih Američkih Država. Mi smo imali nedavno i sastanak između Josepha Bidena, predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, i Angele Merkel, odlazeće kancelarke Nemačke, gdje su Sjedinjene Američke Države, iako su bile deklarativno stava da su protiv sporazuma koji je potpisan i projekta Severnog toka 2, ipak na neki način popustile i dozvolile su, to jest ne mogu da kažem dozvolile, ali Sjedinjene Američke Države imaju ogroman uticaj na Evropsku uniju, posebno na Nemačku koja je lider i koja predvodi Evropsku uniju u svakom mogućem segmentu i kao najveća ekonomska sila, su dozvolile izgradnju Severnog toka 2, ali za uzvrat znamo da će Nemačka u nekom narednom periodu morati da promijeni svoje neke odnose koje imala sa Republikom Kinom, Narodnom Republikom Kinom. A što recimo, da li Rusija ima neki određeni stav kao još jedna velika sila prema tom odnosu kinesko-američkom? Znate kako, Rusija ima veoma dobre odnose sa Narodnom Republikom Kinom, ali svaka zemlja u određenim situacijama gleda svoje neke interese. Mi imamo situaciju da Rusija radi na tome i sa Nemačkom i sa Evropskom unijom na izgradnji Severnog toka 2. I svakako da Rusija će gledati svoje interese, neće dozvoljavati da neki odnosi između Narodne republike Kine i SAD ugrožavaju bilo koji projekat koji se tiče njihove zemlje. Dobro, da se okrenemo mi malo lokalnim temama, dobrim vestima. Evo, u dnevniku na 13. strani, do 300.000 dinara za 52 nezaposlene žene. I evo, gradonačelnik kaže, znamo koliko su žene preduzimljive, vredne, znamo koliko strasti i žara ulažu u poslove kojima se bave, ali da im često nije lako da pokrenu posao, posebno danas u vreme pandemije, rekao je gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. U okviru realizacije mera aktivne politike zapošljavanja na teritoriji grada Novog Sada, 52 nezaposlene sugrađanke dobile su između 250.000 i 300.000 dinara za započinjanje sopstvenog biznisa. Jedna jako lijepa stvar, prvenstveno za predstavnice lepšeg pola. Uzimajući obzir, da. Uzimajući obzir da je u našoj zemlji od prošle godine u cijelom svijetu bila epidemiološka situacija takva kakva jeste, veliki broj žena je nekako, iako pokazao veliku volju i da se uključuju u sam proces privrede i zapošljavanja, nekako na neki način sa svojim idejama nije imao mogućnosti da realizuje ono što su zamislile. Ovo je jedna divna vest od strane grada Novog Sada koji akcijom zapošljavanja žena ne radi samo ove godine, već radi u proteklih od 2012. svake godine imaju konkursi kojim se ove godine 52 projekta su dodeljena. Mislim da je 9 projekata ostalo ispod crte, a da jedan projekat nije blagovremeno dostavljena dokumentacija. U današnje vreme najbitnije je da za svaku svoju ideju imate određenu podršku.
da bi ta ideja bila realizovana. Mnogi ljudi danas imaju ideje, ali nemaju mogućnosti da te svoje ideje pretvore u delo. Ovo je jedan korak koji grad Novi Sad radi i osnažuje, podstiče žene da se bave preduzetništvom i u poslednjih od 2016. godine mislim da je oko 65 miliona dinara grad Novi Sad posvetio samo izdvajanjima za podsticanje ženskog preduzetništva. Mi imamo i sličnu situaciju da je s određena sredstva iz Pokrajinskog sekretarijata za vodoprivredu i šumarstvo pre par dana, koji možda je juče ili preključe odvojene, baš za namenu za podsticanje ženskog preduzetništva. Evo, odvojeno su sredstva i na nivou države. Da. Ne samo za žene. Da, penzionerima po 100 evra, punoletnim građanima po 50. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio da će država obezbediti građanima još po 20 evra pomoći u decembru. Naglasio je da je odluka o dodatnoj pomoći doneta zbog dobrih rezultata, jer se u julu očekuje suficit u budžetu od preko 200 miliona evra. Dinamiku isplata juče je pojasnio i ministar finansija Siniša Mali. Dakle, penzioneri će u septembru dobiti po 50 evra, a u novembru po 30, a potom i 20 evra u decembru. Jeste, pa sve ukupno, kad se sve sabere, to je nekih 100 evra do kraja godine bi naši najstariji sugrađani trebali da dobiju. Oni su svoj radni vek završili i dočekali su ga u zasluženoj penziji i ovo svakako predstavlja jedan divan gest i predsednika naše zemlje, gospodina Aleksandra Vučića i naše vlade. Bitno je pomenuti da će ta pomoć sigurno značiti mnogo našim najstarijim sugrađanima, ali sa druge strane pomoć nije predviđena samo njima, već je predviđena svim ostalim građanima, znači 20 eura će dobiti svaki građanin naše zemlje, a 30 eura svi oni koji su nezaposleni. Da, ukupno 50. Da, hvala vam, Darko, na svim ovim informacijama i što ste bili naš današnji gost. Hvala vam na pozivu. Hvala najlepše.